Na COVID odeljenjima Čačanske bolnice tokom protekla 24 sata preminulo je 6 pacijenata, 5 iz Čačka i 1 iz Ivanjice, saopštio je radni tim za praćenje širenja koronavirusa. Direktor bolnice Miroslav Sretenović izjavio je da je situacija na COVID odeljenjima kritična, pošto je znatno više pacijenata koji moraju da budu primljeni na bolničko lečenje od onih koji su spremni za otpust. Kako je naglasio, kapaciteti su popunjeni do poslednje kreveta. Na COVID odeljenjima opšte bolnice smešten je 201 pacijent. 11 pacijenata sa izrazito teškom kliničkom slikom priključeno je na mehaničku ventilaciju. Zaista jedna kritična situacija, ogroman broj pacijenata u ambulanti, od tog broja sigurno nekih 10% je za prijem u bolnicu zbog kliničkog nalaza, zbog upale pluća, zbog laboratorijskih nalaza. Vrlo teško pokušavamo da napravimo neku ravnotežu između pacijenata koji se primaju i koji se otpuštaju. Za sad nam je plava hala jedan, da kažem, sigurnosni ventil što se toga tiče, međutim sa ovim tempom i sa ovim brojem novih pacijenata, novih ambulantnih pacijenata, naravno i oni koji dolaze na kontrolne, pitanje je koliko će to sve moći da se poklopi i da se drži u nekoj ravnoteži. Sa druge strane imamo i sve veći broj zaraženih medicinskih radnika, tako da i to postaje problem da se zadovolji broj izvršilaca na dnevnom nivou. U protekla 24 časa beleži se prijem 14 pacijenata, otpušteno je 10, jedan transport za Gornji Milanovac i 4 prevoda u Plavu halu. U prijemno-triježnoj ambulanti Čačanske bolnice juče je bilo 186 pregleda, od čega 129 prvih. Zbog izrazito teške epidemijske situacije u Čačku, jedna od opcije je uvođenje novog dela opšte bolnice u COVID sistem, saopštio rukovodilac radnog tima za praćenje epidemije dr. Mihajlo Luković. Imali smo izuzetno težak sastanak, gde smo konstatovali da su nam mogućnosti za rešavanje problema sve manje, da je problema sve više i da u nekom narednom periodu ćemo biti prinuđeni da radimo i neke stvari protiv kojih smo se borili, ali ćemo eto morati. Jedna od tih stvari je da razmišljamo i o uvođenju bolnice u COVID sistem. Nadamo se da to nećemo odraditi. Problem, kako kaže, predstavlja okolnosti da je Plava hala već do pola ispunjena. Gradonačelnik je dao obećanje da će opština po ubrzanom postupku nabaviti 100 boca kiseonika, tako da ćemo kapacitet u Plavoj hali duplirati. Neopravdana skepsa prema Plavoj hali je konačno razbijena. U Plavoj hali postoje svi korektni uslovi za zbrinjavanje. To mogu da vam kažu ljudi koji se nalaze u Plavoj hali, koji će da izlaze, pa ćete čuti od njih da li je tamo korektno ili nije. Prema podacima Zavoda za javno zdravlje, u Moravičkom okrugu potvrđeno je još 97 slučajeva zaraze koronavirusa. COVID-19 je potvrđen kod 46 osoba iz Čačka, 16 iz Gornjeg Milanovca, 24 iz Lučana i 11 iz Ivanjice.